Jasmin vježba, zato nema masku, ja moram imati masku, nadam se da se čujemo jer vam danas pričamo o recoveriju. Mi smo upravo završili jednu sedmicu recovery treninga koju nam je trener smislio. Sad mi mislimo da nas počastio, a je li nas počastio i zašto je bitan recovery trening, to će nam on reći. Pa posle recoverija uvijek ide patnja. Što više patnje, to bolje. U štini, svaki ciklus trebao bi se završi sa nekim recovery radom. Ili sa recovery sedmicom. Jel to znači da smo mi završili jedan ciklus? Jedan ciklus smo trenutno završili. Pa smo odradili recovery sedmicu. Yes. Pa onda se krećemo naredne sedmice sa drugim ciklusom. Šta je mene uvijek bunilo, da li recovery znači da ne trebamo trenirati tu sedmicu ili šta? Pa u štini imamo recovery dan, može čitava sedmica, tu treniramo sedmicu, ali sa dosta slabim intenzitetom. Šta to znači? Pa na primjer trčanje, miks trčanja i hodanja pretežno, ili baš, znači, mnogo sporiji pace od easy run. Znači tu se baš razlije. A što se tiče treninga snage? Isto ide slabi intenzitet, a možete zamijeniti trening snage sa par treninga joge, da se što više istegnete, tako da to bude, da budete spremni za naredni ciklus. Koji su benefiti? Pa prije svega, znači, odmorit ćete se, jel? Tijelu treba odmor koliko je trening, onda smanjujemo intenzitet, mogućnost, povreda, što je najbitnije. Tako da obnovite svoje tijelo i vratite tamo reći neku dozu malo motivacije za naredni ciklus. Vjerovatno često pitanje je kako će to utjecati na našu brzinu, hoćemo postati sporiji nakon toga ili održavamo? Pa u štini to nema nikakvog utjecaja ni na vašu brzinu, ni ćete postati sporiji, ni ćete postati brži. U štini vaše tijelo će samo biti odmornije da naredne treninge koje trebate da radite budete spremni za njih. I ključno pitanje za kraj, šta ako nemamo recoverija nikako, nego idemo uvijek sa najjačim treninzima? Pa ili će se udariti u zid, pa onda neće doći do nekih rezultata koji želimo, a pretežno dolazi do povreda. I ono što još trebate ubaciti u recovery, definitivno masaže su prava stvar. Rolanje? Rolanje, ali mislim s onim roll-off. I jesmo li kraći od 3 minute? Odlično, svaka čast. Sad će nas rada pregledat, ostaviti like, zapratit nas i naravno podijeliti na društvenim mrežama. Vidimo se naredni ciklus, naredni mi.